Ambasador je predložio da Subotica grad ima pojačanu saradnju sa gradom Feso iz Kraljevine Maroko i mi ćemo preduzeti sve korake kako bi što pre došlo do te saradnje između Subotice i grada Fesa iz Kraljevine Maroko. Iskoristio bih još jedan put priliku da naglasim izuzetne prijateljske odnose Republike Srbije i Kraljevine Maroka.